Ukrajinska vlada je u opštini Đurđevo investirala više od pola milijarde dinara u proteklih nekoliko godina, kako u kanalizacione putne mreže, tako i u objekte obrazovanja, zdravstvene institucije. Mi ćemo i u buduće u saradnji sa predsjednikom opštine i sa njegovim saradnicima činiti sve da se unapredi standard življenja građana opštine Žabalj. Mi smo danas obišli i staru rusinsku školu u Đurđevu, gde su zastali radovi iz objektivnih razloga, zbog toga što su izvođači odustali od nastavka radova, zbog toga što je bilo potrebno pribaviti neke dozvole Zavoda za zaštitu spomenika, ali ja sam dao nalog da se do kraja građevinske sezone ovaj objekat završi i da se zajednički razmotri mogućnost izgradnje jednog objekta jaslenog karaktera, dakle za decu do 3 godine, koji bi u budućnosti bio zajednički realizovan od strane lokalne samouprave i pokrajinske vlade. Nama je važno da ovakve lokalne sredine koje imaju manje od 30.000 stanovnika imaju istu onu vrstu kvaliteta življenja, istu onu vrstu mogućnosti koje imaju i sredine koje su mnogo veće i koje su mnogo razvijenije.